Tokom protekle nedelje izmerene su visoke koncentracije polena biljaka iz porodice dudova, borova i jela. Bez obzira na to što se beleže visoke koncentracije biljaka iz familije dudova, alergena svojstva ovih biljaka nisu dovoljno proučena i stručnjaci smatraju da ne zadaju probleme ljudima. Poleni borova i jela imaju neznatna alergena svojstva. To su koncentracije koje prelaze 100 polenog zrna po kubnom metru vazduha, znači tu su negde i veoma budu visoke što se tiče dudova. Dakle, a sve ostale biljne vrste drvenaste, prosto ih ne bih ni navodila, jer su u precvetavanju. Dakle, to bude po nekoliko zrna, sve je to u zelenoj zoni. Znači do 60. Od drvenastih vrsta još nas očekuje cvetanja lipe, koja ne spada u biljke čiji se polen raznosi vetrom, pa se njen polen neće nalaziti u visokim koncentracijama u vazduhu. U fazi precvetavanja nalaze se jasen i platan, koji imaju umerena do jaka alergena svojstva. Takođe bih istakla da sad sledi jedan period relaksacije što se tiče koncentracije polena u vazduhu. Ovo je period kada se smanjuje koncentracija i na godišnjem nivou je to i period sa najnižim koncentracijama, dnevnim koncentracijama polena u vazduhu, znači negde maj, jun do polovine jula. Po rečima stručnjaka iz Zavoda za javno zdravlje Subotica, od 6 biljaka koje imaju izuzetno jaka alergena svojstva, leska, jova i breza su već precvetale. Od biljaka sa jakim alergenim svojstvima očekuje na sezona cvetanja trava, čiji je vrhunac u junu i julu, nakon čega ulazimo u sezonu cvetanja korova.